u kratkim crtama da kažem da smo odigrali jednu vrlo dobru i odličnu utakmicu, iako je Zmaj iz noćera došao malo oslabljen sa 10 igrača, ali to nije dalo Velenoj Graničari zadaća da daju neki maksimum i da možda nanesu katastrofu gostima iz Noćaja. Rezultat je bilo 11-1, ali dobro, o tom potom. Rekao sam da smo imali jedan opštinski derbi šidski u Bikiću, gdje smo isto odigrali jednu dobru utakmicu gdje je domaćin pružio otpor dobar i oni se bore da budu drugi, međutim uspjeli smo da odbranimo se i da rezultatom 1-1 je završen taj jedan derbi naš opštinski. I sad nam sleduje gostovanje u Bešenovu. Mi se nadamo povoljnom rezultatu i onda bi čestitao možda Vlačarku, pošto je preuzeo lidersku poziciju. Možda sada oni vode na tabeli, ali igra se još 5-6 kola, pa nikad se ne zna. Imaju gostovanje i oni, teška gostovanje, idu Jedinstvo Rumi, idu Zeku u Ravnje, gdje su domaćini jako dobri, pa sad možemo mi očekivati neki njihov kiks. Mi smo kiksnuli u Velikim Radincima, pa šta sada, igra se dalje.